Po zapisniku Džemala Botonjića, istražnog sudije Osnovnog suda u Ključu, prilikom ekshumacije grobnice Lanište 1 početkom oktobra 1996. do prvih ljudskih leševa došlo se na dubini od 11,60 metara. Prva faza ekshumacije završena je na 14 metara, gdje je ekshumirano 77 leševa Bošnjaka iz Biljana, koji su 10. jula 1992. odvedeni u Ključ, a nakon toga ubijeni pored jame na Laništu. Radi osnovane sumnje da se još nije došlo do prirodnog dna jame, nastavljeno je kopanje novog sloja zemlje. Na dubini od 17,80 metara pojavili su se posmrtni ostaci Bošnjaka ubijenih 10. jula 1992. na više lokacija u Biljanima. Kako u izvještaju navodi sudija Botonjić, zadnja tijela pronađena su 14. novembra 1996. na dubini od 20,20 metara. Tokom druge faze ekshumacije pronađeno je još 111 tijela. Iz masovne grobnice Lanište 1 ukupno je ekshumirano 188 Bošnjaka iz Biljana. Sad se sjećam kako smo inspektor Kulovac i ja, dok smo dole tijela čistili i pokušavali razdvojiti tijelo od tijela, nailazili u džepovima na češljeve. Panika nas je zapravo uhvatila kad smo, nakon što smo pronašli članove porodice Šemse Džaferagića, njegovu suprugu Besimu, njegovog sina, mislim da se zove Almir, da je imao oko 4-5 godina, njegovog brata, njegovog oca, još njih iz porodice Džaferagić 9, njegovu sestru, njenu ćerku. Panika nas je uhvatila zadnji dan kada znali smo, dakle Šemso je svo vrijeme bio prisutan tu, čučao iznad te jame i rekao nam je da je Besima ubijena sa 2 djece. Zadnji dan mi smo praktično planirali da taj dan i zatvorimo tu grobnicu, a još uvijek nije bilo male Amile. I doslovce, dakle u zadnja 2-3 sata rada na toj grobnici, u jednom času ona lopatica kojom smo radili dole na dnu je zakačila neku plastiku. Otkrili smo cuclu njenu i to nam je bio signal da ipak i ona možda dole i da budemo pažljiviji. I onda smo pažljivim radom, dakle to su vrlo sitne kosti, to je praktično beba koja je, kako piše na njenom nišanu, u šehidskom mezarju u Biljanima i rođena i umrla u istoj godini, 92. godini.